Prva faza radova na objektu Slovačkog kulturno-prosvetnog društva Erdevik obuhvatala je izmenu krovne konstrukcije i dotrajalih prozora, a na kraju je urađena i fasada zgrade. Sredstva za rekonstrukciju, koja je iznosila 2 miliona 280 hiljada dinara, izdvojio je Nacionalni savet Slovačke nacionalne manjine i to u visini od 1 miliona 700 hiljada dinara, opština Šid izdvojila je 450 hiljada dinara, a preostali deo finansiralo je društvo iz sopstvenih sredstava. Najkraće, znači ovom zadnjom, zadnjom akcijom koji se sigurno isto tako upisuju u istoriju Slovaku Erdeviku je i ta, da tako kažem, rekonstrukcija vitalnih delova zgrade ovog Slovačkog narodnog doma. Mogu reći da ima nekoliko bitnih datuma u datumu, znači u radu Erdevičkih Slovaka. Jedan je, prvi je svakako taj 17. januar 1907. kad je ovo društvo i osnovano. Zatim 1930. godine kad je na molbu Erdevičkih Slovaka tadašnji predsjednik Čehoslovačke TG Masaryk dao 10.000 kruna čehoslovačkih da se kupi, da se kupe prostorije u kojima i mi sada praktično stojimo. To je i godina 1954. kada je dograđena sala i kao i 1988. godina kad je urađena i letnja pozornica. Tako da praktično sa svim tim radnjama su Erdevički Slovaci dobili sasvim pristojne uslove za svoj dalji rad. Također i taj 16. novembar ove godine isto tako spada u jedan vrlo, vrlo značajan datum. Kao što sam rekao, uradili smo, rekonstruisali smo vitalne delove ovog doma, kao što je krov, kao što su prozori, kao što ste vidjeli da imamo i novu fasadu, i na taj način smo i mi praktično budućim generacijama, kao što su i prethodne generacije to uradile, nama obezbedile izuzetne uslove, tako se i mi trudimo da i mi budućim generacijama obezbedimo isto tako uslove za nesmetan rad na polju očuvanja jezika, kulture, identiteta Slovaka na ovim prostorima. Moram da tu naglasim jednu vrlo interesantnu stvar, a to je da novac koji je išao iz budžeta naše opštine je pripadao svim institucijama Slovaka na području naše opštine. Međutim, dogovorom predstavnika iz Šida, predstavnika iz Bingule, predstavnika iz Ljube, jednoglasno je odlučeno da se ta sredstva sva upute nama sa jednom jedinom namenom, a to je da se iskoriste u rekonstrukciji ovog doma. Takvu solidarnost je stvarno, takva solidarnost je vrlo, vrlo značajna za nas, i mi se i na ovaj način i donatorima, ali i našim kolegama koji su nam ustupili ta sredstva, stvarno jako zahvaljujemo. Ovime je završena prva faza rekonstrukcije. U narednom periodu u planu je renoviranje unutrašnjosti prostorija kako bi članovi sekcije aktivnih u ovom društvu stekli uslove za dalji rad i očuvanje svog nacionalnog identiteta.